Poštovani gledalci, dobrodošli na utakmicu iz 13. kola A1 Lige Federacije Bosne i Hercegovine u kojoj se sastaju košarkaški klub Živince i košarkaški klub IBU Spartans. U toku je prvi minut, trenutni rezultat je 0-0. Za košarkaški klub Živince u ovoj utakmici će nastupiti igrač sa brojem 2, Mđahid Smajlović, 3, Šiljak, 5, Šljivić, 6, Omerović, 7, Mazalović, 9, Ivan Narančić, 10, Mazalović, Meris, 11, Adan Mustafić, 12, Endin Imamović, 13, Mirza Košpić, 14, Elnur Mukinović i 15, Adnan Đulović. Kapiten ekipe Endin Imamović, trener ekipe Jedin Užičanin, pomoćni trener Mirza Šabanović. Za košarkački klub IBU Spartans nastupaju Belmin Kasumović, 0, 1, Nedim Kamberović, 2, Mulabdić, 3, Radosavljević, 4, Andelija, 8, Meštrić, 9, Sprečak, 10, Korkutović, 12, Hadžikić, 25, Antunović, 32, Grošić i 50, Livadić. Trener ekipe Haris Pašić, asistent Amir Meštrić. Sudije današnjeg susreta su Nermin Nikšić, Abaz Mrković, Adan Zukić, svi iz Sarajeva, a komesar Salković Zijad, Tuzla. Prve poene na utakmici postigli su košarkaši Živinica i trenutni rezultat je 2-0. Dva slobodna bacanja je dobio igrač sa brojem 4, Haris Andelija. Andelija postiže svoj prvi poen na današnjoj utakmici. I drugi put je siguran sa linije slobodnih bacanja. Prvo izjednačenje na utakmici u napad Živinčana predvodi Adnan Mustafić. Košpić. Mustafić. Dodaje potkoš za Đulovića koji pokušava, međutim promašuje, blokira ga Grošić. Grošić ponovo s loptom pokušava ući potkoš. Dosuđeno mu je duplo vođenje lopte. Mazalović, Mustafić, Đulović, Đulović gubi loptu, oduzimajmo je bivši igrač košarkaškog kluba Živinca, Denis Meštrić. Korkutović. Ulazi potkoš Korkutović, Mustafić pravi prvu ličnu grešku. Šut za 3 poena, igrača sa brojem 3, Stefana Radosavljevića. Prva prednost za Spartanse na današnjoj utakmici, trenutni rezultat je 5-2. Omerović, Mazalović, šut za 3 poena i vraća trojku Nedim Mazalović. Andelija ulazi pod koš, pokušava, međutim promašuje. Nedim Mazalović ide u novi napad, ulazi pod koš, dodaje za Mustafića Omerović, šut za 3 poena Omerović, promašuje, skače Đulović koji popravlja, postiže svoje prve poene na današnjoj utakmici.
Korkutović šut za 3 pojena Korkutovića i promašuje. Omerović hvata loptu, ide u novi napad. Mustafić šut za 3 pojena Mustafića, veliki promašaj. Ovo je drugi gradski derbi između dvije ekipe, košarkačkog kluba Živince, košarkačkog kluba Ivo Spartans. Koji seniorski tim ima tek od ove godine, koji nastupaju na licencu košarkačkog kluba Burj University. Mazalović ulazi pod koš, zamalo gubi loptu. Mazalović uzima loptu, Korkutović koji ide prema košu, brani Omerović i Korkutović postiže svoje prve lagane poene. Meštrić izbija Košpiću loptu. Biće lopta sa strane za košarkački klub Živince. Đulović. Šut Đulovića, međutim promašuje. Meštrić ide u novi napad. Ulazi pod koš Meštrić i postiže svoje prve poene. Trenutni rezultat na semaforu je 9-7 za košarkaški klub Ibu Spartans. Mustafić. Mustafić pod koš i dobija dodatno slobodno bacanje Adnan Mustafić. Mustafić postiže svoj treći poen na utakmici i vraća prednost košarkašima Živinica. Korkutović predvodi novi napad Spartansa. Andelija. Šut Andelije za 3 poena i ne postiže poena, hvata loptu Nedim Mazalović. Mustafić ide u novi napad. Omerović. Omerović ležem okrenut pod koš, dodaje za Košpića koji šuta pod faulom i dobija 2 slobodna bacanja. Izmjena u ekipi Ibu Spartansa, u igru ulazi igrač sa brojem 0, Belmin Kasumović, a izlazi igrač sa brojem 3. Stefan Radosavljević. Promašuje Košpić prvo slobodno bacanje. Drugi put je siguran. I Živinčani odlaze na 2 poena prednosti. Za ulazak u igru spreman je i Meris Mazalović. Šut Andelije promašuje i loptu hvata Adnan Đulović pod košem Živinčana. Nedi Mazalović. Đulović. Đulović postiže svoje nove poene. 13-9. Korist košarkaša Živinica. Grošić sam na šutu za 3 poena, pokušava, ali promašuje. Loptu hvata Andelija. Korkutović. Korkutović. Andelija šuta ponovo za 3 poena, opet promašuje i loptu hvata Nedim Mazalović. Omerović. Šut Omerovića za 3 poena. Od trenera Užičanina dobija
savjeta da smiri loptu. Sačeka ostale sa igrače i Korkutović na drugoj strani postiže svoje nove poene. Mustafić ide u novi napad. Košpić izlazi iz igre, u igru ulazi Meris Mazalović. Izmjena u redovima Ibu Spartansa, u igru ulazi igrač sa brojem 2, Amar Mulabdić, a izlazi Denis Meštrić. Mazalović, Omirović. Mazalović. Mazalović, ide pod koš. Šut Mazalovića, promašuje i loptu hvata Grošić. Prvi faul Merisa Mazalovića, napravio ga nad igračem sa brojem 0, Belminom Kasmovićem. Ostalo još 2.23 do kraja prve četvrtine, još nijedna ekipa nije iskoristila bonus. Grošić. Đulović ga brani. Šut za 3 poena Kasimovića. Loptu hvata Mazalović. Meris. Nedim ide šuta za 2 poena sa slobodnog bacanja. I postiže svoje nove poene na ovoj utakmici. Grošić. Šut za 2 poena Grošića i postiže ovog puta lagane poene. Sam Đulović na šutu za 2 poena, međutim ne postiže poene. Asistencija Korkutovića. Igrač sa brojem 2 Mulavdića, Omirović ide sam prema košu i postiže svoje prve poene na ovoj utakmici. Amir Omirović. Grošić. Grošić okružen dvojicom igrača Živinica, postiže svoje nove poene. Mustafić. Ušao je Mustafić pod koš. Šutirao, međutim nije uspio postići svoje nove poene. Biće lopta sa strane. Dvostruka izmjena u redovima Živinica. Iz igre izlazi Mustafić Đulović, a u igru ulazi Imamović. I igrač sa brojem 2, igrač sa brojem 9, Ivan Narančić. Omirović. Omirović ulazi pod koš i postiže svoje nove poene. Korkutović šut za 3 poena. Mazalović hvata loptu. Dodaje do Merisa Mazalovića koji promašuje. Andelija. Andelija ide pod koš. I atraktivno postiže svoje nove poene. Ostalo još 18 sekundi do kraja prve četvrtine. Narančić, Omirović. Iće Živinčani. Puni napad, Omirović šuta za 3 poena, hvata Mazalović, postiže svoje poene i dobija dodatno slobodno bacanje, Meris Mazalović. Mazalović i postiže dodatno slobodno bacanje. Andelija šut Andelije i ne postiže svoje poene. Završena je prva četvrtina rezultatom 22-17 u korist košarkaškog kluba Živinica.
počinje druga četvrtina. Prvi napad imaju košarkaši Ibu Spartansa, Korkutović gubi loptu, uzima Narančić, ide u kontru Mazalović. Mazalović šuta, međutim promašuje. Na drugoj strani zakucao je Belmin Kasumović. Mazalović, Narančić. Omerović. Omerović ide prema košu, šuta. Požrtvovana reakcija Ivana Narančića koji se bacio za loptom, ali nije uspio spasiti. Biće lopta sa strane za košarkaški klub Ibu Spartans. Korkutović predvodi novi napad. Korkutović ide pod koš, dodaje do Andelije. Kam Mulavdić postiže svoje nove pojene na ovoj utakmici. Narančić do Mazalovića, Omerović. Ide Omerović pod koš ponovo. Promašuje. Loptu je uhvatio Mers Mazalović, šutao po košu, međutim na njemu je napravljen faul i dobija dva slobodna bacanja. Meris Mazalović postiže svoje nove poene. I drugi put je siguran sa linije slobodnih bacanja. Trenutni rezultat je 24-21. Grošić. Grošić ide pod koš, blokira ga Mazalović i pravi svoju novu ličnu grešku. Grošić dobija svoja nova dva slobodna bacanja. Grošić prvo slobodno bacanje promašuje. Drugi put je siguran. Izmjena kod Živinićana, u igru ulazi Adan Mustavić, izlazi i Nedim Mazalović koji je odigrao cijelu prvu četvrtinu. Mustafić do Omerovića, Omerović ide prema košu, dodaje za Đulovića, Đulović okružen trojicom igrača i postiže svoje nove poene. Grošić ide prema košu, ne uspijevaju ga blokirati košarkaši Živinićana i postiže nove svoje poene. Mustafić predvodi novi napad Živinićana. Inače, pred ovu utakmicu košarkaši Ibu Spartansa nalazili su na drugom mjestu sa omjerom pobjeda i poraza od 9-3. Košarkaši Živinićana se nalazi na sedmom mjestu sa omjerom od 5 pobjeda i 7 poraza. U međuvremenu novi pojeni za košarkaški klub Živince. Korkutović ide prema košu, promaši i pata ponovo loptu. Šut Korkutovića i postiže nove pojene za košarkaški klub Ibu Spartans. Smanjuje razliku na 2 pojena. Omerović.
Omerović pravi ličnu grešku u napadu. Po reakcijama s tim se ne slaže ni trener Edin Užičanin, kao ni sam Omerović. Andalija ide u novi napad, Narančić brani. Andalija. Meštrić. Timeout je zatražio trener domaćina Edin Užičanin. Na današnjoj utakmici gosti Košarkaškog kluba Živince su članovi udruženja Naše dijete iz Skladnja. To je udruženje osoba sa poteškoćama u razvoju. Za njih su domaćini pripremili prigodne poklone, a predsjednica udruženja će na poluvremenu uručiti i zahvalnicu predsjedniku Košarkaškog kluba Živince Halilu Muratoviću. Omerović do Mustafića, Mustafić ide pod koš, preko Grošića, ne postiže poene, hvata Đulović, pokušao i on, međutim nije postigao svoje nove poene. Velik promašaj igrača košarkaškog kluba IBU Spartan sa brojem 25, Saši Antunovića. Omerović postiže nove poene za košarkaški klub Živince, trenutni rezultat je 30-28, na 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Grošić, ponovo sam na šutu za 3 poena. Grošić ne postiže ponovo. Mustafić osvaja loptu, dodaje do Omerovića. Omerović za Narančića. Narančić nije imao hrabrosti da šuta po košu i ulazi pod koš. I na njemu faul pravi Andalija. Narančić promašuje prvo slobodno bacanje. Drugi put promaši i drugu loptu, hvata u napadu Adnan Đulović. I Adnan Đulović postiže nove poene. Velika podrška za košarkaše Živinica u sportskoj dvorani u Živinicama. Andelija. Korkutović. Dobra odbrana Mustafića na Korkutovićem. Korkutović za 3 poena i promašuje, hvata loptu Mirza Kožbić. Omerović. Omerović šut za 2 poena Omerovića, međutim ponovo promašuje loptu u odbrani, hvata
Rusimir Grošić, Andalija zamalo gubi loptu, ide prema košu. Meštrić. Korkutović. Odguruje Korkutović, Mustafić ide prema košu. Faul je dosuđen Mustafiću. Biće dva slobodna bacanja za Adu Korkutovića. Po prvi put u igri na ovoj utakmici je i Mudžahid Smajlović. Korkutović promašuje prvo slobodno bacanje. Korkutović drugi put. I drugi put promašuje. ...4.39 do kraja prvog poluvremena. Trenutni rezultat na semaforu je 32-28. Šiljak, šut za 3, pojena Šiljaka, međutim ne uspijeva pogoditi. Loptu hvata igrač sa brojem 3, Saša Radosavljević. Pokušao je Korkutović, međutim nije pogodio, blokirao ga i Košpić, ali popravlja Radosavljević. Košpić, Mustafić, Smajlović, Smajlović driblingom se rješava Košpića, atraktivno dodaje, Smajlović driblingom se rješava, Korkutović atraktivno dodaje do Košpića, međutim faul pravi Stefan Radosavljević. Biće lopta sa strane, Smajlović izvodi Mustafić. Mustafić ide prema košu, veliki promašaj Adnana Mustafića. Loptu je uhvatio Denis Meštrić. Denis Meštrić šut za 2 poena, promašuje Meštrić, loptu hvata Smajlović. Loptu Paul je napravio Stefan Radosavljević. I loptu sa strane za Živinčane će izvesti Adnan Mustafić. Smajlović. Mustafić. Mustafić ide prema košu, dodaje do Đulovića i Đulović postiže nove poene. Adnan Đulović. Andalija, Korkutović, Radosavljević, veliki promašaj Radosavljevića, loptu hvata Adnan Đulović, ide Smajlović u novi napad. Smajlović do Šiljaka, Smajlović, Đulović, Mustafić, šut Mustafića za 3 poena. Lopta izlazi iz obruča, ne uspiva uhvati loptu Đulović. Radosavljević je bio uspješniji i u novi napad ide Andalija. Korkutović. Korkutović i postiže svoje nova 2 poena. Mustafić do Šiljaka. Đulović, šut Đulovića za 2 poena i postiže svoje nove poena Adnan Đulović. Andalija za Grošića, Meštrić. Šut Meštrića za 3 poena i veliki promašaj Denisa Meštrića. Time out je tražio trener Pašić,
trener košarkaškog kluba Ibu Spartans. Trenutno bolju igru na terenu pokazuju košarkaši Živinica, iako su uz posljednjih pet utakmica tri puta poraženi, a dva puta su ostvarili pobjede, dok su košarkaši Ibu Spartansa ostvarili pet pobjeda. Završen je timeout, napad na 1.48 do kraja poluvremena, imaju košarkaši Živinica. Mustafić predvodi novi napad. Pokušao je dodati za Košpića, međutim nogom loptu izbija Denis Meštrić. Mustafić do Đulovića. Loptu presjeca Ado Korkutović, ide u novu kontru, ne uspjeva pogoditi. Pokušava ponovo iz drugog pokušaja i bio uspješan Ado Korkutović. Ado Korkutović je inače jedan od najboljih strijelaca A1 Lige Federacije Bosne i Hercegovine. On je u 12 utakmica skupio 298 pojena, što u prosjeku po utakmici iznosi 24,83 pojena. Jadna Đulović postiže iz teške pozicije svoje nove pojene. Inače, drugi strijelac ekipe košarkaškog kluba Ibu Spartans je Denis Meštrić. On je u 12 utakmica postigao 213 pojena, što je u prosjeku 17,75 pojena po utakmici. Korkutović ponovo pokušava, međutim neuspješno. Đulović hvata loptu. Foul u napadu, dosuđuju Adan Đulović nad Korkutovićem. Ipak tehnička greška je dosuđena za Adnana Đulovića, na liniji slobodnih bacanja nalazi se Ado Korkutović. Korkutović. I Korkutović je siguran prvi put sa linije slobodnih bacanja. Korkutović siguran i drugi put i novi napad na 37 sekundi do kraja će imati košarkaški klub Ibu Spartans. Sada imamo novi timeout. Inače, u redovima košarkaškog kluba Živince najbolji strijelac je Amir Omerović. On je postigao 157 poena u 11 utakmica, što u prosjeku iznosi 14,27. Drugi strijelac je Meris Mazalović, koji je u 12 utakmica postigao 139 poena, što u prosjeku iznosi 11,41.
završen je time out. Andelija će izvesti loptu sa strane za košarkački klub Ibu Spartans. Meštrić. Parkutović. Parkutović za tri poena Korkutovića. Njegov novi promašaj. Smajlović hvata loptu i ide u novi napad. Mudžahid Smajlović. Ide prema košu sam Smajlović i na njemu faul pravi igrač sa brojem. Igrač sa brojem 50. To je Reuf Livadić. Smajlović postiže s prve poene sa linije slobodnih bacanja. Smajlović i drugi put je siguran. Andalija poziva novi napad na 17 sekundi do kraja. Livadić zamalo gubi loptu, Žulović mu je pokušao izbiti, ali nije uspio. Korkutović. Meštrić. Mustafić. Šut Meštrića, međutim ne pogađa, Omerović hvata loptu. Završeno je prvo poluvrijeme rezultatom 40-36 u korist košarkaškog kluba Živinice. Sada idemo na pauzu od 10 minuta i ubrzo se vraćamo opet.
Počni, počni. Poštovani gledalci, dobrodošli na drugo poluvrijeme utakmice između košarkaškog kluba Živince i košarkaškog kluba IBU Spartans. Trenutni rezultat nakon prvog poluvremena je 40-36. Šut Mazalovića za 3 poena, ne uspijeva pogoditi, loptu je pokušao uhvatiti Đulović, međutim nije uspio. Korkutović ide prema košu, gubi loptu Ado Korkutović, ona izlazi u aut i bit će novi napad za košarkaški klub Živince. U prvom poluvremenu najbolji strijelci Živinićana su bili Adnan Đulović sa 14 poena i Amir Omerović sa 10 poena, dok su u redovima košarkaškog kluba IBU Spartans najbolji strijelac bio Ado Korkutović, a drugi strijelac Rusmir Grošić. Korkutović je postigao 14 poena, a Grošić 7. U skokovima za sad prednjači igrač košarkaškog kluba Živince, Adnan Đulović. U prvom poluvremenu je skupio 7 skokova, od toga 2 u napadu i 5 u odbrani. Mustafić, Omerović, Mazalović. Mazalović se okreće prema košu, blokira ga Belmin Kasumović i bit će novi napad za košarkaški klub Živince. Mustafić izvodi sa strane, Nedi Mazalović šut za 2 poena i Mazalović postiže svoje nove poene. Meštrić ne pogađa. I bit će lopta za košarkaški klub Živince. Adnan Mustafić velikom borbom uspio je osvojiti loptu. Korkutoviću nije jasna odluka sudije. Omerović za Mustafića. Mustafić. Mazalović. Mazalović ulazi pod koš, dodaje do Đulovića, međutim loptu izbija Rusmir Grošić. Korkutović za 3 poena ne pogađa, loptu Andelija osvaja i faul pravi Meris Mazalović. Za Mazalovića je ovo treći faul na ovoj utakmici. Andelija ulazi pod koš, međutim ne uspjeva pogoditi. Đulović osvaja loptu, Omerović ide u novi napad, dodaje sjajno do Merisa Mazalovića koji postiže svoje nove poene na ovoj utakmici. Korkutović ulazi pod koš, postiže poene i dobija dodatno slobodno bacanje.
Korkutović sa linije slobodnog bacanja. Ne pogađa dodatno slobodno bacanje, loptu hvata Đulović. Bilježi svoj osmi skok. Ide Omerović u napad. Omerović i postiže svoje nove poene, Amir Omerović. Kasumović, veliki promašaj Kasumovića. Biće lopta sa strane za košarkaški klub Živince. Omerović. Omerović do Mustafića, šut Mustafića za dva poena i postiže nove poene. Adnan Mustafić i košarkaški klub Živince prvi put na dvocifrenoj prednosti. Trenutni rezultat na semaforu je 48-38. Mandalija, Meštrić. Gubi loptu Meštrić, osvaja Omerović koji ide u napad. Omerović do Mazalovića. Sjajna blokada Kasumovića nad Mazalovićem. Mazalović ulazi pod koš, dodaje dom Merisa Mazalovića koji ne uspijeva pogoditi, loptu osvaja Andelija. I faul pravi Nedim Mazalović. Korkutović izvodi loptu sa strane. Kasumović. Korkutović. Korkutović pod koš i Korkutović postiže nove poene. Mustafić, Omerović. Mazalović, Mazalović među dvojicom igrača. Mazalović ne uspjeva pogoditi, postiže poene. Tehnička greška je dosuđena. Izgleda Adnanu Đuloviću. S obzirom da je ovo druga tehnička greška na utakmici, mora izaći s terena i za njega je utakmica završena. Meštrić na liniji slobodnih bacanja. Meštrić pogađa prvo slobodno bacanje. Đulović je bio prešao na tribine, međutim sudije zahtijevaju da napusti teren skroz. Andelija. Grošić. Grošić ide prema košu. Sviran je novi faul za Mirsu Košpića.
Korkutović. Timeout je tražio trener Žičanin. Sudija traži od Đulovića da priđe u slačioncu i raspremi se. Grošić na liniji slobodnih bacanja. Grošić pogađa. Grošić i drugi put je siguran. Mustafić, Mazalović. Mazalović ide prema košu, šut, velik promašaj Mazalovića. Loptu je pokušao spasiti Kožbić, međutim izašao je iz terena. Andelija, Grošić, Meštrić. Grošić, loptu presjeca Omerović, ide Omerović, kontranapad. Mustafić, Mustafić ulazi pod koš i faul pravi Denis Meštrić. Mazalović, Omerović, Omerović ide sam prema košu, dodaje do Koštića, Omerović ponovo pata loptu, ali veliki promašaj Omerovića ponovo. Andelija, dobar dribling Andelije, Korkutović. Andelija, šut Andelije za 3 poena, međutim ne pogađa, skače Kasmović, zatim Grošić, ali loptu osvaja Nedim Mazalović. Mustafić ide u novi napad. Mustafić, pod koš, Mazalović. Mazalović ne uspijeva pogoditi, skače Grošić. Korkutović. Do Korkutović, do Kasumovića, koji postiže svoje nove poene. Omerović sud za 3 poena, Omerović ne pogađa, lopta se odbija do Mustafića. Omerović. Omerović do Mazalovića i Mazalović upisuje svoje nove poene. Zvižduci u ovom trenutku za Adu Korkutovića, bivše košarkaša, košarkaškog kluba Živince.
Pokušao je ponovo dodati do Grošića pod koš, ne uspjeva, loptu presjeca Mazalović. Nedimu ide u novi napad, ulazi pod koš, ali blokira ga Kasumović koji pravi faul. Izmjena u redovima košarkaškog kluba Živince, u igru ulazi kapiten ekipe Endin Imamović, a izlazi Meris Mazalović. Izmjena i u redovima gostiju, iz igre izlazi Kasumović, a u igru ulazi igrač sa brojem 3, Stefan Radosavljević. Nedim Mazalović postiže svoje nove poene. Mazalović je siguran drugi put sa linije slobodnih bacanja. Meštrić, šut Meštrića za 3 poena i postiže svoja nova 3 poena na današnjoj utakmici. Mustafić, sjajan prodor Mustafića pored Korkutovića, ali griješi Mustafić. Loptu presjeca Andelija koji ide u novi napad. Meštrić, nova šut za 3 poena, međutim promašuje, hvata loptu Nedje Mazalović. Omirović. Nedim Mazalović, do Imamovića, Imamović za 2 poena, Imamović postiže prve poena na današnjoj utakmici. 50-48 u korist košarkaškog kluba Živince. Grošić odguruje Imamovića, međutim sudije ne dosuđuju ništa. Meštrić do Korkutovića, Korkutović za 3 poena i promašuje. Biće lopta sa strane za košarkaški klub Živince. Žale se domaći košarkaši sudijama. Mustafić. Omirović. Omirović do Mustafića. Omirović. Mustafić sam na šutu za 3 poena i Mustafić postiže svoju nova 3 poena. 57-48. 1.50 do kraja treće četvrtine. Andelija ulazi pod koš, postiže poene i dobija dodatno slobodno bacanje. Izmjena kod domaćina, iz igre izlazi Adnan Mustafić, a u igru ulazi Ivan Narančić. Andalija sa linije slobodnih bacanja i postiže dodatno slobodno bacanje. Narančić ide u novi napad. Narančić pored Korkutovića prolazi Omirović. Mazalović. Omirović. Omirović, sjajna lopta za Nedima Mazalovića koji promašuje loptu, hvata Koštić i postiže nove poene. Agresivna odbrana košarkaša Živinica. Radosavljević uspio sačuvati loptu. Pokušao je Meštrić, međutim ne pogađa iz izgleda situacije. Ide u novi napad Amir Omirović. Omirović, Narančić, šut Narančića za 3 poena, ne pogađa, loptu hvata Nedim Mazalović, međutim nije uspio pogoditi, loptu gubi Meštrić,
Zatim Imamović, Radosavljević ide pod koš i pogađa. Svoje nove poene isvanjuje prednost košarkaški kluba Živince. 27 sekundi je do kraja treće četvrtine. Narančić ide pored Korkutovića. Narančić i dalje. Omerović. Omerović do Mazalovića. Šut Mazalovića za 3 poena. Ne uspijeva pogoditi, ali hvata loptu Koštić. Mazalović ponovo za 2 poena i dobija slobodna bacanja. Nedim Mazalović. Tehnička greška je dosuđena za Nedima Mazalovića. Na liniji slobodnih bacanja je Denis Meštrić. Pogodio je Denis slobodno bacanje. A sada na liniju slobodnih bacanja će i Nedim Mazalović. Promašuje Mazalović, prvo slobodno bacanje. Drugi put je siguran. Meštrić pokušava preko pola terena. Nije uspio pogoditi. Prve iskre na terenu pred kraj treće četvrtine. Između Andeli i jednog košarkaša košarkaškog kluba Živince. Teška utakmica za obje ekipe. Razlika između poena je mala. Trenutni rezultat je 60-54. I počinje posljednja četvrtina utakmice između košarkaškog kluba Živince i košarkaškog kluba IBU Spartans. Trenutni rezultat je 60-54. Košarkaš Živinica sigurno ulazi oslabljeni u posljednju dionicu igre s obzirom da je isključen u 24. minuti igre. Adnan Đulović, jedan od najboljih skakača lige, koji po utakmici bilježi 9,36 skokova. Ukupno do sad u 12 kola je uspio skupiti 103 skoka. Dok na drugoj strani košarkaši IBU Spartansa imaju najboljeg svog skakača, to je Rusmir Grošić, koji po utakmici skupi 8,83 skoka, a ukupno u 12 utakmica je skupio 106 skokova. Korkutović prema košu. Ne uspijeva pogoditi, velika borba pod obručom. Košpić je uspio uhvati loptu, Omerović ide u novi napad. Omerović gubi loptu. Sudije dosuđuju faul.
Košpić. Narančić. Omirović. Mazalović. Mazalović prema košu. Mazalović u postiže nove poene. Nedim Mazalović. Meštrić. Meštrić pod koš. Blokiraju ga Đulović i Imamović. Imamović je napravio faul. I bit će nova dva slobodna bacanja za Denisa Meštrića. Meštrić pogađa prvo slobodno bacanje. Siguran i drugi put. Mustafić, Omirović, Košpić. Košpić prema košu. Imamović, šut za dva poena. Imamović, ej, postiže Imamović nove poene. 64-56. Kasumović. Andelija. Grošić. Grošić. Postiže Grošić svoje nove poene. Omirović. Imamović. Ponovo sa loptom Omirović. Šut Omirovića za tri poena. Ne postiže, ali skače. Mirza Košpić. Mazalović. Mazalović za dva poena. Ni Mazalović ne pogađa, loptu osvaja Rusmir Grošić. Korkutović ide u novi napad. Grošić. Meštrić za tri poena. Meštrić ne pogađa i loptu osvajaju košarkaši Živinica. Izmjena kod domaćina, u igru ulazi Meris Mazalović, a iz igre izlazi Mirza Košpić. Mazalović sam na šutu za tri poena. Mazalović ne pogađa. Andelija skače u odbrani. Ide Andelija u novi napad. Grošić za tri poena. Ne pogađa ni Grošić. Mazalović predvodi novi napad Živinčana. Mazalović, Imamović. Imamović ne uspjeva pogoditi, loptu osvaja Kasumović. Borba Korkutovića, Mustafića, Imamovića. Biće faul. Dosuđen košarkašima Živinica. Timeout zatražio je trener Pašić. Trener košarkaškog kluba IBU Spartans. .42 do kraja utakmice, prednost od 6 poena imaju košarkaši Živinica.
Zanimljivo je i to da u dosadašnjem dijelu prvenstva na većinu utakmica uprava košarkaškog kluba Živinca imala prigovor na suđenje, tvrdeći da su sudije bile pristrasne u nekim situacijama njihovim protivnicima. U prošloj utakmici su uložili i žalbu na suđenje kada su igrali protiv košarkaškog kluba Burč. Košarkaškog kluba Igman Burč. Tada su poraženi, a zanimljivo je da u posljednjih 17 sekundi također zbog nesportskih grešaka Korkutovića i Košpića isključeni iz igre su upravo ta pomenuta dvojica. Korkutović napravio grešku u koracima i bit će lopta sa strane za košarkaški klub Živince. Ponovit ću, u današnjoj utakmici gosti košarkaškog kluba Živince su članovi udruženja Naše dijete iz Skladnja. Iznos prikupljen prodajom ulaznica bit će uručen pomenutom udruženju za realizaciju programskih aktivnosti. Na drugoj strani Mazalović je postigao svoje nove poene. Andelija. Andelija šuca tri poena. Andelija ne pogađa i skače. Nedi Mazalović. Mustafić. Omirović. Mazalović. Mazalović. Mazalović do Mursa. Mazalovića. On spašava loptu. Omirović. Šut Omirovića za tri poena. Ne uspjeva pogoditi. Ide Andelija u novi napad. Andelija protiv Nedima Mazalovića. Koji pravi faul. Andelija postiže prvo slobodno bacanje i smanjuje prednost domaćina na 7 poena razlike. I drugi put je siguran Andelija solidnije slobodnih bacanja, a prvi put u igri je Elnur Mukinović, koji je eto nakon kraćeg perioda provedenog u igri ponovo izlazi, a u igri je Endin Imamović. Mustafić prolazi između Korkutovića i Meštrića. Nedim Mazalović do Merisa Mazalovića i Meris Mazalović ne uspjeva pogoditi svoje nove poene. Meštrić. Grošić. Prebacuje na drugu stranu za Andeliju. Andelija za tri poena i Andelija postiže svoju novu trojku. Mustafić. Nakon dugo vremena košarkaški klub Ibu Spartans je smanjio prednost na 3 poena. Omirović. Omirović za Mustafića. Mustafić uzvraća sa svoja nova 3 poena. Adnan Mustafić. Prigovara Užičanin. Sudiji na određene poteze protivničkih igrača. Omirović, Mustafić, Omirović, Mazalović, smiruje igru Mazalović, 12 sekundi do isteka napada. Mazalović prema košu. Mazalović, Imamović. Zanimljivo je da sudije ni u ovoj situaciji nisu dosudile faul za košarkaša Živinica, ali zato na drugoj strani dosuđuju faul Amiru Omiroviću nad Korkutovićem. Time out je zatražio Edin Užičanin, trener košarkaškog kluba Živinca.
Korkutović na liniji slobodnih bacanja. Košarkaški klub Živince je iskoristio bonus. Korkutović pogađa prvo slobodno bacanje. Sada ima priliku smanjiti prednost Živinićana na jedan poen razlike. Korkutović i drugi put je siguran. Mustafić. Mazalović, Mustafić. Omirović. Omirović ide prema košu sam. Amir Omirović ne uspjeva pogoditi. Stač kače Kasumović, dodaje Andalija. Andalija ide u novi napad. Kasumović. Korkutović. Korkutović. Za Andaliju koji postiže nove poene i dovodi nakon dugo vremena košarkaški klub Ibu Spartans na prednost od jednog poena. Nonšalantno dodavanje Mustafića za Mazalovića. I košarkaški klub Ibu Spartans ide na prednost od 3 poena pred razlike. Mustafić, Mazalović. Košmić, Mazalović. Mazalović na šutu za 3 poena, Nedim Mazalović ne pogađa, skače Dijen Smeštrić. Andalija. Kasumović i Kasumović zakucava. A 34 je do kraja utakmice. Trenutni rezultat je semafor 68-73. Mazalović, Mustafić, Smajlović. Mazalović, ima Amović. Ima Amović za Košmića, presjeca Kasumović. Biće lopta sa strane za košarkaški klub Živince. Ima Amović, šut ima Amovića za 2 poena. Ne pogađa, ima Amović ponovo. Faul pravi Mustafić nad Kasumovićem. Kasumović pogađa prvo slobodno bacanje. Drugi put nije siguran, hvata loptu Mustafić, dodaje za Smajlovića. Smajlović ide prema košu, Mazalović za 3 poena. Velik promašaj Mazalovića, Košmić pokušava popraviti, ne uspjeva, Imamović hvata loptu. Imamović dobija slobodna bacanja. Omirović ulazi u igru umjesto Mirze Košpića. Imamović pogađa prvo slobodno bacanje.
drugi put nije siguran, loptu hvata Kasimović. Grošić, Korkutović. Korkutović između Imamovića i Mustafića, Andelija za 3 poena, Andelija ne pogađa, loptu hvata Nedi Mazalović. Koji dodaje tešku loptu za Omirovića. Izbija Andelija van igre, bit će lopta sa strane za košarkaški klub Živince. 1.43 do kraja, 5 poena prednosti imaju košarkaši košarkaškog kluba Ivo Spartans. Imamović, Imamović za 2 poena, Imamović promašuje. Osvaja loptu Meštrić. Pod košem je ostao da leži Nedi Mazalović. Korkutović dodaje pogrešan pas za Andeliju i bit će lopta sa strane za košarkaški klub Živince. Narančić. Narančić. Griješi u dodavanju i Andelija postiže nove lagane poene. Omirović, šut Omirovića za 3 poena, Omirović ne pogađa, Kasimović bilježi svoj novi skok. Meštrić. Samo loptu osvaja Smajlović, Korkutović do Andelije, Kasimović, Meštrić, Korkutović. Korkutović prema košu. Paul je napravio Mudžahid Smajlović i Korkutović ide na liniju slobodnih bacanja. Korkutović siguran sa linije slobodnih bacanja. Drugi put promašuje, međutim Andelija hvata loptu. Andelija za Meštrića, Meštrić za 3 poena, ne uspijeva pogoditi. Loptu izbija Kasimović, bit će lopta sa strane za košarkaški klub Živince. Omirović. Imamović. Imamović pokušava prema košu, loptu u aut izbio Rusmir Grošić. Iz igre izlazi Kasimović. A u igru, prvi put na utakmicu ulazi igrač sa brojem 1, Nedim Kamberović. Grošić presjeca loptu. Imamović ga odguruje i dosuđen mu je novi faul. Grošić postiže prvo slobodno bacanje. I drugi put je siguran.
dvocifrena prednost košarkaškog kluba IBU Spartans sada je već otprilike sigurno da će i u ovoj utakmici obilježiti svoju novu pobjedu. Deset u ovoj sezoni, Omerović. Faul nad Omerovićem. Imamović, Mustafić, Imamović, ide Imamović pod koš, međutim iz teške situacije ne pogađa. Pogodio je Omerović i dobija dodatno slobodno bacanje. Omerović. Andelija. Tehnička greška Amira Omerovića, koji u ovom trenutku izlazi iz igre, a u igru će Ivan Narančić. Andelija promašuje prvo slobodno bacanje. Andelija drugi put je siguran. Dvostruka izmjena u redovima košarkaškog kluba IBU Spartans. Iz igre su izašli Korkutović i Grošić, a u igru ulaze Hadžikić i košarkaš sa brojem 9. Samir Sprečak. Andelija sam prema košu i postiže nove poene. Andelija. Ivan Narančić ulazi pod koš, ne pogađa, Imamović skače i postiže svoje nove poene. 73-82. Nedim Kamberović. Drugi put nije siguran, ali skače Denis Meštrić. Meštrić za 3 poena. Velik promašaj Meštrića, završena je utakmica rezultatom 73-83. U korist košarkaškog kluba IBU Spartans. Oni su ovom pobjedom upisali 10. pobjedu, dok su košarkaši Živinica upisali svoj 8. poraz u ovoj sezoni. Poštovani gledalci Mir televizije, hvala vam na pažnji i doviđenja.